Prvu preskonferenciju u okviru izborne kampanje održala je danas stranka Bosansko-hercegovačke demokrate Džebrail Bajramović. Govoreći o temi integritet izbora, u ovoj stranci smatraju da kupovina glasova, odnosno nuđenja novčane naknade za glas na izborima, nije nova pojava na području Bosansko-podrinjskog kantona Goražde. Sa preskonferencije poručili su kako je očekivati da će se to dešavati i u narednih mjesec dana. BH demokrate Džebrail Bajramović pozvali su građane birače da budu hrabri i prijave svaki pokušaj kupovine glasova i sve one koji nude novac za glas. Tužilaštvo, Ministarstvo unutarnjih poslova te druge agencije za sprovođenje zakona trebaju otvoriti besplatne telefonske linije za prijavu nepravilnosti koje narušavaju integritet izbora u toku predizbornih aktivnosti i na sam dan izbora, rečeno je na preskonferenciji. BH demokrate pozvale su građane birače da pažljivo slušaju šta i ko i koliko obećava, tek da kako su istakli glasaju razumom, a ne emocijama i za novac. Ne prodajte budućnost i naredne 4 godine raznim mešetarima koji žele dalje da nastave da uzimaju od građana jasnog su stava u ovoj stranci. Smatraju da se budžetski novac građana zloupotrebljava i u predizborne svrhe i uveliko troši i dodjeljuje mjesecima prije izbora, po njima neplanski, a s ciljem, kako su istakli, da se stvori lažna slika ulaganja u infrastrukturu i bolje uslove života. Svima treba biti jasno da se putevi ne prave u kasnu jesen i zimu, putevi se prave planski i dugoročno. Djelimična sanacija puteva, davanje traktora, motokultivatora u izbornoj godini je dobro osmišljena dugogodišnja manipulacija zdravim razumom i uticaj na slobodu, volju birača, rekli su članovi stranke BH demokrate. Nije nova informacija da se građani ucjenjuju radnim mjestom. Članovi porodica se uslovljavaju prihvatanjem da budu na listama stranaka, a sve to treba biti pouka da građani moraju mijenjati svijest i smoći snage da na dan izbora hrabro daju glas i povjerenje onima koji su tu zbog građana i države Bosne i Hercegovine, poručili su iz ove stranke. Bosansko-hercegovačke demokrate Džebrail Bajramović nude istinsku alternativu, transparentnost, razvoj, sigurnost, zapošljavanje prema stručnoj spremi i nadasve poštenje, rečeno je danas, te naglašeno kako su oni nada za Bosansko-podrinjski kanton Goražde, mlade generacije, penzionere, šehidske porodice i boračku populaciju. Ono što će biti jedan od prioriteta ove stranke je da će već za sljedeću godinu tražiti i insistirati na besplatnim udžbenicima za sve učenike u osnovnim školama, boljim nastavnim sredstvima i povećanju standarda nastavnog osoblja. Na kraju su svim đacima, posebno prvacima, roditeljima i nastavnom osoblju zaželjeli sretnu i uspješnu novu školsku godinu. Stranka Demokratske akcije u kampanju ulazi kao stranka sa spremnom platformom i strategijom za period 2022-2026. godina za sve nivoje vlasti. Poručeno je to iz središta ove stranke u Goraždu na današnjoj preskonferenciji.